Šesti festival kamerne muzike Bliss bit će održan od 5. do 8. jula u Gornjem Milanovcu. Ljubitelji kamerne muzike imat će priliku da i ovog leta uživaju u dobroj muzici i sjajnim izvođačima. Tokom festivala, koji ove godine nosi naziv Buđenje, koncerti će biti izvođeni u holu i u sali Kulturnog centra. Ove godine nam je veliku radost 6. izdanje festivala Bliss, 4 koncertne večeri od 5. do 8. jula i zaista predstavit će se fantastični muzičari i kao što i obećavamo svake godine u što većem i većem broju, tako i sada. Otvaranje će biti ovde u holu Velike sale Doma kulture, zatim 6. također ovde koncert, a petak i subota će biti u Velikoj sali. Prvi put nastupate u Velikoj sali, kakva su to očekivanja? Uvek veliki rizik, ali ja se stvarno nadam da posle prethodnih godina imam optimizam da je apsolutno vreme da možemo u veliku salu i na moju veliku radost, a pominjale smo prošle godine, ove godine na festivalu Bliss će se između ostalih sjajnih muzičara predstaviti i orkestar Metamorfozis iz Beograda, posle nedavnog koncerta u Karlsruhe u Nemačkoj koji je sjajno prošao, evo završavaju sezonu sa koncertom u Gornjem Milanovcu upravo na festivalu Bliss. Na koncertu otvaranja u sredu 5. jula od 20 sati na programu je muzika Petersa Vasksa u izvođenju kvarteta Bliss. Usledit će koncert u čast 100 godina od rođenja Vasilija Mokranca u izvođenju umetnika iz Beograda i Niša. Koncert Buđenje snova posvećen je norveškom muzičaru Edvardu Grigu, a na kome će nastupiti festivalski orkestar Bliss. Na repertoaru je u petak 7. jula. Poslednjeg dana festivala 8. jula u 19. sati u Velikoj sali Kulturnog centra nastupit će kamerni orkestar Metamorfozis iz Beograda koji se ubraja među najbolje u Srbiji. Festival se zatvara koncertom u bašti kafea Servis gdje će uz relaksirajuću muziku nastupiti trio muzičara iz Gornjeg Milanovca u 21 sat i 30 minuta.